na projektu, realizovali smo mnoge aktivnosti, istraživali smo ovom problemu, tražili moguća rješenja, razgovarali sa nadležnim institucijama vlasti, zatim učestvovali smo na finalnoj smotri pobjednika u Sarajevu, kad se održala u maju, nakon što smo pobjedili na kantonalnom takmičenju u Mostaru. Dio sredstava koji smo dobili kao nagradu od Civitasa za pobjedno takmičenje i nagradu za nastavak rada na projektu, utrošili smo kako bi započeli taj proces poboljšavanja uslova nastave u našoj školi. Nadam se da nas čeka raspust, nakon što završi raspust kada krene nova školska godina, naravno da ćemo nastaviti sa realizacijom projekta, znači da ćemo lobirati institucijama vlasti kako bi naš odabrani prijedlog bio implementiran. Dakle, pozdravljam vas sve do narednog susreta, odnosno